Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa specijalnim izaslanikom generalnog sekretara Ujedinjenih nacija i šefom misije Ujedinjenih nacija na Kosovu i Metohiji Zahirom Taninom o situaciji na Kosovu i Metohiji povodom pripreme izveštaja generalnog sekretara Ujedinjenih nacija o radu UNMIK-a koji će biti predstavljen u Savetu bezbednosti u oktobru mesecu. Kosovska centralna izborna komisija utvrdila je konačan spisak birača za prevremene skupštinske izbore 6. oktobra, na kojem je 1.937.869 osoba sa pravom glasa. Centralna izborna komisija je utvrdila 111.733 birača više u poređenju sa biračkim spiskom na lokalnim izborima 22. oktobra 2017. godine. Na današnjem sastanku CIK-a u Prištini određeno je 895 biračkih centara sa 2554 biračka mesta. Na Fakultetu političkih nauka danas se održao 6. sastanak predstavnika vlasti i opozicije u okviru dijaloga o izborima 2020. na temu zaštite i unapređenja biračkog prava. Izvršni direktor Fondacije za otvoreno društvo, Milan Antonijević, nakon 6. runde razgovora vlasti i opozicije u okviru ovog dijaloga na temu zaštite i unapređenja biračkog prava, navodi da je postignut izvestan napredak. Antonijević navodi da su od Srpske napredne stranke dobili dokument sa predlogom konkretnih mera koji između ostalog govori šta se može učiniti za 30, odnosno 60 dana. Predsednica koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost Zorana Mihajlović rekla je da je vlada Srbije jasno opredeljena da učini da svi građani žive u društvu bez nasilja. Naš cilj je nulta tolerancija, rekla je Mihajlovićeva. Mihajlovićeva je otvarajući regionalnu konferenciju Ujedinjenu za zaustavljanje nasilja prema ženama u Palati Srbija istakla da je statistika porazna kada je reč o položaju Romkinja u društvu, ali da to ne znači da treba da budemo obeshrabreni i ne učinimo sve da stanje popravimo. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su 55-godišnjeg RR zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo ubistvo. Sumnja se da je on sinoć zadao više uboda nožem 54-godišnjem muškarcu koji je od zadobijenih povreda preminuo. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden na saslušanju u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Opština Stara Pazova je usled iskorišćenosti postojećih industrijskih zona usvojila novi prostorni plan koji omogućava dalji privredni razvoj, što je dovelo do proširivanja industrijskih zona u Staroj i Novoj Pazovi, ali i u Krnješevcima. U Sremu je trenutno bez posla blizu 14.000 lica, a opština Stara Pazova ubraja se u red opština sa najnižom stopom nezaposlenosti ne samo u regionu, već i u Srbiji. Sve veći broj fabrika koje se otvaraju iz godine u godinu učinile su da je sve manje ljudi bez posla, a kompanije koje su uglavnom smeštene u Staroj i Novoj Pazovi zapošljavaju radnike iz okolnih opština i gradova. U ovoj lokalnoj samoupravi najavljuju nove direktne investicije, ali i ulaganja postojećih stranih investitora. Jedna od značajnijih je dolazak i nemačke kompanije za proizvodnju delova aviona, koja će se graditi u Novoj Pazovi. Podsjetimo, na teritoriji opštine Stara Pazova postoje 4 industrijske zone koje se prostiru na površini od oko 1.500 hektara, od kojih su za sada najveće u Staroj i Novoj Pazovi. Prema rečima nadležnih, plan je da se radna zona u Krnješevcima opremi i proširi na površini od oko 650 hektara, što će uticati na dalji razvoj privrede u jugoistočnom delu Srema. Najveća folklorna manifestacija u Vojvodini, Panonski vašar, biće održana od 20. do 22. septembra u Vrbasu, a u okviru vašara 11. festival dečijeg izvornog stvaralaštva i 41. festival folklornih tradicija Vojvodine. Staropazovačka opština tradicionalno ima najveći broj predstavnika tokom dva festivalska dana Panonskog vašara, dva dečija folklorna ansambla, Slovačko kulturno-umetničko društvo Heroj Janko Čmelik i kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Stare Pazove. Pokazat će šta se radilo u Sremu kada je dečiji folklor Srba i Slovaka u pitanju. Folklornu tradiciju prikazat će i stari ansambli i grupe. Ulepšajte dan i sebi i drugima, postanite dobrovoljni davalac krvi. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst Stara Pazova organizuju akciju dobrovoljnog davanja krvi u subotu 21. septembra od 8 do 10.30 u Golubincima, kada će u školskom dvorištu biti pozicioniran transfuziomobil. Istog dana u subotu, dakle 21. septembra, transfuziomobil Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine nalazi će se ispred mesne zajednice u Vojki od 11.30 do 14 sati. U Novoj Pazovi akcija dobrovoljnog davanja krvi
crkvi biće u nedelju 22. septembra od 8 do 13 sati u osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava. Učesnici manifestacije Dani Stare Pazove u Slovačkoj imali su danas prijem kod Erike Jurinove, predsednice Žilinskog regiona, koja je pozdravila ovaj događaj koji ima za cilj prezentovanje kulturnih i gastronomskih potencijala Staropazovačke opštine. Glavni događaj je održan na gradskom trgu. Dane Stare Pazove u Slovačkoj otvorili su Barbora Birnerova, zamenica gradonačelnika Žiline, Goran Jović, predsednik Skupštine opštine Stara Pazova i Ljibuška Lakatoš, predsednica Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine, koja je domaćine pozvala sledeće godine u Pazovu na obeležavanje 250 godina dolaska Slovaka na ovom prostoru. U kulturnom programu Slovački i srpski folklor, kulturnu baštinu predstavili su članovi Slovačko-kulturno-umetničkog društva Čmelik i Branko Radičević, gradski tamburaški orkestar, operski pevač Boris Babik, gastronomiju i narodne rukotvorine predstavili su članice Udruženja žena Slovačko-kulturno-umetničkog društva Čmelik, Udruženja Ruzmarin iz Golubinaca i Udruženja građana Volim Banovce iz Novi Banovac. Prisutni na trgu mogli su da probaju slovačke nadlatske i srpske pljeskavice i gulaš. Sutra je kulturno-umetnički program u Beloj. Opštinska delegacija, predvođena Goranom Jovićem, imala je nekoliko zvaničnih razgovora sa rukovodstvom Žilinskog regiona o produbljivanju saradnje koja traje već 3 godine. Peta umetnička kolonija I ja volim Novu Pazovu povodom Dana doseljenika održat će se u subotu 21. septembra u Velikoj sali osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi. Na koloniji učestvuje oko 40 umetnika, od kojih je većina iz Staropazovačke opštine, ali takođe iz Inđije, Rume, Sremske Mitrovice, Beograda, Zemuna. Na kolonije će stvarati i umetnici iz Kazanja iz Rusije. Organizator kolonije je Umetničko udruženje Nova Pazova, a pokrovitelj opština Stara Pazova. Meč prvog kola Lige Evrope između Partizana i Alkmara igra se večeras u Humskoj. Crno-beli i ovaj susret igraju bez publike, a dozvolom UEFA na stadionu su deca do 14 godina. Sutra ujutru hladno, ponegde slab prizemni mraz, u toku dana pretežno sunčano, vetar slab i umeren severozapadni, najniža temperatura od 2 do 9, najviša dnevno od 17 do 22 stepena. Informacije o vremenu završavamo vesti. Hvala na pažnji.